U okviru istraživačkih radova koji imaju za cilj sanaciju klizišta završeno je više od pola posla. Prema najavama, sa projektom se nastavlja početkom iduće godine. Izrada elaborata glavnog projekta je 220.000 eura. Kao što sam već rekao, do sada je završeno 7 od predviđenih 12 bušotina. Nakon toga došlo je do zabrane građevinskih radova u periodu turističke sezone. Zatim su u opštini Kecimovi više bili zauzeti koronavirusom, što je sve doprinilo da radovi budu privremeno prekinuti. Mi se nadamo da će radovi biti nastavljeni odmah početkom naredne godine. Kanli Kula svoje kapacitete može u potpunosti da ponudi nakon kompletne adaptacije. Iz Herceg-Festa kažu da bi se osim za ljetnje programe prostor mogao koristiti i u zimskom periodu. U nekoliko navrata vršena su sondiranja zemljišta i istraživanja koji su zapravo i uslov da se uradi dobar i kvalitetan elaborat. Naravno, to je uvijek rađeno pred izbore i nikada nije realizovano. U okviru tvrđave nalaze se i prostorije zatvorenog tipa, pa bi adaptacijom i tih prostorija Kanli Kula mogla da funkcioniše i radi tokom i zimske sezone i tokom jeseni, dakle ne samo tokom ljeta. U nekoliko navrata radovi su bili obustavljeni i opstruirani zbog loših vremenskih uslova, zabrane građevinskih radova tokom turističke sezone, potom širenje pandemije, ali i negodovanja od strane pojedinih ugostitelja kojima su istraživački radovi ometali rad objekata. Predstavnicima izvođača radova javili su se i pojedini ugostitelji iz Herceg-Novog koji su zahtijevali da radovi budu usaglašeni sa radom njihovih ugostiteljskih radnji sa donje strane Kanli Kule. U tom dijelu mi očekujemo da opština Herceg-Novi započne razgovore kako bi se eventualno izašlo u susret njihovim zahtjevima. Iz uprave javnih radova najavljuju sredinu sljedeće godine kao krajnji realni rok završetka ovog dijela posla, koji će biti polazni kriterijum tokom izrade glavnog projekta.